Tessitto. Teodora. Bebe. Kokaro. Ma gleda tu telefon. Te mama. Gde si to? Šta si obukla? Gde si to obukla? Za koliko je to meseci? Za koliko? Aha! Za koliko? Pandjelak? Gde si to? Pandjelak? Evo me! Gde to gledas? Pravo u telefon. Bebo, gde mama? Evo me ovde, vidi me. Brrr, vidi mami. Ne telefon. Bebo. Jop. Moja dva meseca.